igrača ekipe Sloge koja večeras igra protiv Sjajan ambijent u Kraljevačkoj hali sportova, već odavno nije vladalo ovako interesovanje za jednu košarkašku i uopšte sportsku manifestaciju u našem gradu. Večeras bi Sloga novim eventualnim uspehom u ovom prvenstvu prve B lige mogla da učini značajan korak napred u borbi za ulazak u društvo najboljih. Evo sada vidite, upaljena su svetla u Kraljevačkoj hali sportova, Sloga će imati podršku svoje sjajne divne publike koja je u najvećem mogućem broju popunila tribine Kraljevačke hale sportova, a zaista je veliki broj zaljubljenika u ovu igru i navijača Sloge ostao ispred ulaza i verovatno će oni potražiti uteku u ovom direktnom televizijskom prenosu koji sledi, dakle, za gledaoce televizije Kraljevo, a preuzet će ga i Radio Kraljevo. Dakle, susret koji može u konačnom zbiru da bude i te kako značajan. Sloga je u prvih 11 kola odigrala 10 utakmica, baš kao i Zdravlje, obe ekipe su po jednom pauzirale. Sloga je pretrpela poraz u Budvi od Mogrena i zabeležila 9 pobjeda, 5 utakmica kući rešila je u svoju korist, 4 na strani. Zdravlje je bilo 100% uspešno, 5 pobjeda u Leskovcu i 5 pobjeda na gostujućim terenima. U Kraljevu očekuju da će večeras lider pasti upravo u ovoj dvorani i upravo od Kraljevačke Sloge, koja u poslednja još 3 kola očekuje sve 3 pobjede u ovom delu sezone. I vidjet ćemo hoće li izjednačeni ući u završnicu Sloga i Zdravlje, u završnicu prvog dela prvenstva prve B lige. Mada dve ekipe, podsećam, ulaze u društvo najboljih, jedini pravi pratilac je Mogren iz Budve, koji ima trenutno 2 poraza i koji će susret ovog kola u Budvi protiv Srema igrati u ponedeljak od 20 časova, jer je budvanska hala sportova zauzeta zbog odigravanja odbojkaškog kupa Evropske odbojkaške federacije. Dakle, sutra će početi za nekoliko minuta. Za Slogu večeras nastupaju broj 4 Miloš Pejić, malo je verovatno da će ulaziti u igru zbog povrede. Broj 5 je Stevan Dimitrijević, 6 Nikola Razić, 7 Marko Dimitrijević, 8 Željko Vlaković, 9 Mirko Tokalić, 10 Miloš Goloskoković, 11 Vladislav Dragojlović, 12 Milovan Medanović, 13 Mitar Trivunović, 14 Bojan Gipsić i 15 Slaviša Bogavac. Trener je Dragan Kostić. Za Zdravlje nastupaju Miljan Pavković, Zoran Išavić, Nenad Marković, Saša Stanković, kapiten Slobodan Mitić, zatim Zoran Vuković, Boban Danković, Milan Ćurčić, Dalibor Dokuć, Marko Cvetković, bivši igrač Sloge, zatim Petar Ilić i Miroslav Marković, trener Jovica Arsić. Sudije večeras Željko Jovanović iz Novog Sada i Milan Mažić iz Beograda, delegat Košarkaškog saveza Jugoslavije Siniša Jovanović iz Kruševca. Na početku utakmice ekipa Sloge nastupa u sastavu. Broj 14 je Gicić, broj 7 Marko Dimitrijević, 6 Nikola Razić, 13 Mitar Trivunović i broj 12 Milovan Medanović, koji će na početku utakmice skakati za loptu sa kapitenom Leskovčana Slobodanom Mitićem. U petorci gostuju još broj 13 Marko Cvetković, broj 15 Miroslav Marković, broj 5 Zoran Išović i da vidimo kome lopta na početku utakmice. Sa brojem 9 još je u petorci gostuju Zoran Vuković. Prvi napad ima Zdravlje, dakle neporaženo Zdravlje večeras igra protiv drugoplasirane Sloge u krcatoj Kraljevačkoj hali sportova. Zoran Išović, iskusni playmaker u ekipi Zdravlja, sada lopta za Vukovića. Trivunović je pokušao i uspeo da izgubi grešku u vođenju lopte Vukovića. I sada će to biti prvi napad za ekipu Sloge. Zdravlje je poslednju utakmicu u Kraljevu igralo 30. januara ove godine i to protiv Radničkog u prvenstvu prve A lige. Zdravlje naime bilo kažnjeno u prošloj takmičarskoj sezoni u društvu najboljih neigranjem
nekoliko utakmica u svojoj dvorani zbog incidenata u meču Zdravlje Budućnost protiv Radničkog susret u Kraljevu. Zdravlje izgubilo 82-94, dakle drugi put ove godine Zdravlje igra u Kraljevu. Bojan Gičić postiže prvi pogodak večeras, Sloga vodi 2-0, još uvijek prvi minut u toku, prvi dakle pogodak u večerašnjem derbiju. Mišević ponovo organizuje napad gostiju, da vidimo, nema prekršaja, još jedna izgubljena lopta za Zdravlje, još jednom napad za Slogu. Mitar Trivunović organizuje ovaj napad Kraljevčana, uz njega je Mišović, sada Marko Dimitrijević. Dimitrijević, pa sada Medanović, sudije su se oglasile, da vidimo. U sljedeće je ponovo prekid, jer dosta je papira na samom parketu. Publika na početku utakmice je to bacanjem ovih papira uslovila kraći prekid. Minuti i dve sekunde se igra u Kraljevačkoj hali sportova. Sloga vodi 2-0 i još jedan napad će imati domaći košarkaši, ali još uvek prekid u Kraljevačkoj hali sportova. Inače večeras se igraju i ostale utakmice ovog 12. kola, ali kada je borba za prva dva mjesta u pitanju, još je jedino dakle zanimljiv susret koji će u ponedjeljak u Budvi igrati Mogren i Srem. Još uvijek traju konsultacije sa zapisničkim stolom, rekoh delegat je Siniša Jovanović iz Kruševca. Čujete kakva atmosfera vlada na tribinama Kraljevačke hale sportova. Uskoro će utakmica biti nastavljena. Verovatno se traži od dela naše televizijske ekipe da pređe od onog dela terena gdje se nalazi klupa Zdravlja na drugu stranu gdje je klupa Sloge. I sada će utakmica biti nastavljena. Trivunović ubaciti loptu u igru, međutim pravo ruke Mišoviću. Zoran Mišović. Pa sada Vuković, ponovo Mišović. Vuković. Mitić, sigurno uz Mišovića najbolji igrač Zdravlja. I ovo je sada prvi pogodak na utakmici za ekipu iz Leskovca. Miroslav Marković je izjednačio na 2-2. Minut i po igre. Marko Dimitrijević pa Bojan Gicić. Za sada strelac jedinog pogotka za Slogu. Medanović, Gicić, lopta za Trivunovića. Kratak Trivunović, ponovo Mišović u posjedu lopte. Sigurno da će biti potrebna velika koncentracija kako bi ovaj susret bio uspješno završen za domaće košarkaše. Mitić prvi pokušaj bezuspješan, sada pogodak postiže Marko Cvetković, a još će imati priliku da izvede i dodatno slobodno bacanje. Prekršaj napravio Medanović, njegova prva lična greška, evo u trećem minutu prvi prekršaj na utakmici. Izmjena će biti izvršena u redovima Sloge, umjesto Trivunovića u igri je Miloš Golosković. Dodatno slobodno bacanje izvešće Marko Cvetković. Bilo je mnogo dilema u oči ovog prvenstva, da li će Cvetković nastupati za Slogu ili Zdravlje. Ipak Cvetković u dresu ekipe iz Leskovca koja vodi 5-2. Golosković u svojoj prvoj akciji večeras, pa sada Medanović. Medanović, Gicić, Razić za 3 poena, Razić ne uspjeva, najefikasniji igrač Sloge u dosadašnjem toku prvenstva, Nikola Razić, nije uspjeo u prvom pokušaju za 3 poena. Da vidimo, lopta za Goloskokovića, još jedna osvojena lopta za Slogu, Goloskoković pa Gicić i zaustavljanje prekršajem od strane do skorašnje klubskog druga Cvetkovića Bojan Gicić. I sada će Sloga imati priliku da iz slobodnih bacanja postigne nove poene. Prvi prekršaj za ekipu iz Leskovca, po jedan prekršaj na obe strane, dva slobodna bacanja su za Bojana Gicića. Njegov treći pogodak i treći poen za ekipu Sloge, 5-3 vodi Zdravlje, treći minut je u toku. Još jedna prilika za Bojana Gicića, još jednom je precizan.
5 prema 4 vodi Zdravlje. Miroslav Marković organizuje sada napad gostiju. Lopta za Nišavića. Nišavić i dalje Nišavić, teška pozicija, nema pogotka i Pato Vuković postiže pogodak. Prvi njegov pogodak večeras, 7 prema 4. Sloga obično ima dosta problema sa skokom u odbrani. To se potvrđuje na početku ovog susreta. Sada je Vuković u drugom napadu postigao pogodak za Zdravlje, koje po drugi put ima 3 poena prednosti. 7 prema 4. Marko Dimitrijević. Dimitrijević, pa prekršaj je napravljen u odbrani. Prva lična greška Zorana Vukovića. Loptu u igru će ubaciti Nikola Razić. Lopta za Gicića, pa sada Goloskoković. Medanović odličan u Novom Bečeju. Sada prvi pokušaj, precizan je Milovan Medanović. 7 prema 6, 29 poena postigao je protiv Polet Keramike prošle subote. Milovan Medanović. Nišavić. Publika traži sviranje greške u koracima, međutim i dalje napad Zdravlja. Za 3 poena Cvetković precizan, 6. poen, ovo je prva trojka na utakmici. 4 poena prednosti ima Zdravlje, 10 prema 6 vodi ekipa iz Leskovca. Gicić, Medanović, Goloskoković, Razić i sada prekršaj kapitena gostiju Slobodana Mitića, njegova prva lična greška. Počeo da teče 5. minut, 3 prekršaja ima Zdravlje, 1 prekršaj i to Medanovićev je za slogu. Goloskoković, Razić i greška Razića. Cvetković stiže do 8. pogotka. Najefikasniji za sada Marko Cvetković, 5. minut, 12 prema 6 vodi Zdravlje. Prolazi Dimitrijević, Marko Dimitrijević, prvi pogodak, 12 prema 8. Veoma dobra sezona za Marka Dimitrijevića. Gicić ispred Mitića šalje loptu u aut. Napad Zdravlja započet će Marko Cvetković. Sada Nišavić. Uz Nišavića je Goloskoković, sada Marković. Za 2 poena neprecizan sada Cvetković. I ipak lopta za slogu. Ponovo problemi sa osvajanjem ove lopte posle promašaja protivnika, ali ipak aut je za domaće košarkaše. Goloskoković organizuje napad sloge. Goloskoković, Goloskoković, tada je pogrešio Goloskoković i lopta je za leskovačke košarkaše. 4 poena prednosti ima Zdravlje, 6. minut, 12 prema 8. Pa sada i prekršaj Miloša Goloskokovića, ovo je njegova prva lična greška. Zdravlje prošle sezone bilo u prvoj saveznoj ligi, napustili su Leskovčani najviši rang takmičenja, ali ponovo su najveći kandidati da se vrate među 12 najboljih klubova u zemlji. Prestupio je sada Cvetković, dobro poznaje ovu halu, Marko Cvetković. Da vidimo hoće li Sloga doći do nekog dužeg perioda bolje i efikasnije igre. Trenutno rezultatski deficit za Kraljevčane, minus 4 poena. Razić u posedu lopte, Goloskoković. Marko Dimitrijević ne uspeva i evo u kontri Nišavića, međutim već je nekoliko igrača Sloge tu. Lopta za Dimitrijevića, Goloskoković.
Golo Smoković, nema kontre ni za slogu. Dimitrijević. Teška, tvrda utakmica kao što se to i očekivalo. Ne dolazi se tako lako do pogodaka. Dimitrijević pa Medanović. Medanović i ponovo greška. Lopta za Markovića. Marković do kraja, ali ne ulazi ova lopta u obruč. Grešku koracima napravio je sada Golosloković. Videli ste da su na parketu ostali i Golosloković i Gicić. I ovo će biti time out za klub u Sloge. Dragan Kostić je zatražio minut odmora, 7. minut, 12 prema 8, vodi ekipa Zdravlja. Smo tri lopte sekunde, ne možemo da branimo uopšte kontru, otvaraju nam kontru 3 na 1. Daj da dovedemo Meda dole bliže košu, da igramo bliže košu. Dogovorite se na skoku, tri lopte su naše lopte, a njihove su lopte. Ničije su, samo da se javimo, da skočimo. Preuzmite ako ne može da stignete, vas trojica. Kad probije lako, idite do kraja Medo, idi na ubajanje, stiži ga Marko, kao što je bio slučaj sada kad je išao do lava. Ajde malo, ajde! Evo čuli smo šta je Dragan Kostić saopštio svojim igračima ovo minutu odmora. Videli smo da je igru napustio, nadamo se, zbog samo lakše povrede Miloš Golosloković. Ponovo u igri Mitar Trivunović, napad za Zdravlje, Marković, ali ipak i dalje napad gostiju, ponovo Marković. Nema sada prolaza za ekipu Zdravlja, ali prekršaj je napravio Nikola Razić. To je njegova prva lična greška u petorci ekipe iz Leskovca. Novi igrač, centar Dalibor Dopuđ, bivši igrač Kolubare iz Lazarevca i Metalca iz Valjeva. Dopuđ pa sada Mitić i greška i Leskovčana. Dosta je bilo grešaka na obe strane, značaj susreta čini svoje, mada je jasno da je Sloga više opterećena imperativom pobede, jer Zdravlje ipak ulazi u ovaj susret sa pobedom više. Nišović pa Marković, lopta za Mitića. Zaustaviti kapitena gostiju, to je posebno značajno večeras. I pogodak postiže Dalibor Dopuđ, 14-8. Po drugi put Zdravlje ima 6 poena prednosti, 8 poena postigao je Cvetković, po 2 Marković, Dopuđ i Vuković. Za Slogu 4 Gipcić, a po 2 Dimitrijević i Medanović. Medanović postiže i četvrti pogodak, 14-10 vodi Zdravlje. 4 poena prednosti za Zdravlje. Nišović organizuje napad gostiju, a prekršaj pravi Marko Dimitrijević. To je njegova prva lična greška. 8. minut susreta je u toku. Sloga ima ukupno 4, a Zdravlje 3 lične greške. Dakle, još uvek nije nijedna od ekipa u bonusu. Vidjet ćemo šta je još sada sudija Milan Marković odlučio. Izgleda da je tu još dosuđeni prekršaj u napadu Marku Cvetkoviću, to je njegova druga lična greška. Dakle, prekršaj iza Dimitrijevića, iza Cvetkovića, što znači da će sada biti sudijskog podbacivanja. A dakle, će ipak imati ekipa Zdravlja za 3 poena. Nišović neprecizan. Lopta je za Razića i za Dimitrijevića sada. Trivunović, Trivunović pa Gicić, Trivunović, sada malo brža akcija, međutim i neprecizna. Brzo sada ide Nišovića, Dojan Gicić, za njega prva lična greška. Prva lična greška Bojana Gicića, malo pogodaka. 8 minuta igre, 14-10 vodi Zdravlje. Mitić pa Mišović, zanimljivo ova dvojica igrača.
koja su obično najpreciznija u ekipi Zdravlja, za sada nisu postigla ni po jedan pogodak. Mitić, odlična asistencija za Dopuđa i sada prekršaj Marka Dimitrijevića. Njegova druga lična greška, odlično je sada proigrao Mitić Dopuđa koji će imati priliku da izvede dva slobodna bacanja. Dva slobodna bacanja su za Dalibora Dopuđa, postigao je dva poena do sada. Treći pogodak Dopuđa, 15 prema 10, 5 poena prednosti za Zdravlje. Još jedna prilika za centra Leskovčana i još jednom je pogodio Dopuđ, 4 njegova poena. Zdravlje ponovo stiče 6 poena prednosti, 16 prema 10. Nikola Razić od njega, navijači Sloge očekuju dosta pogodaka, verujemo da će krenuti Raziću. Tribunović, pa Dimitrijević za 3 poena. Dimitrijević, prestižana prva trojka za Slogu večeras. Peti pogodak Marka Dimitrijevića, Sloga je smanjila na 16-17. Publika sada pokušava da ovim zvižducima dekoncentriše Zdravlje u ovoj akciji. Dopuć sam na šutu za 2 poena i ovo je njegov šesti pogodak. 18 prema 13 vodi Zdravlje. Tribunović, Dimitrijević, Dimitrijević, Medanović, greška u vođenju od strane Milovana Medanovića. Trojica igrača Sloge do sada su postigla poene večeras, Dimitrijević 5, Medanović i Gicić po 4. Dimitrijević ipak ima i tri lične greške od ovog trenutka. Prvi igrač sa tri lične greške, a Sloga je napravila sedmu ekipnu grešku i ušla u bonus u 10. minutu. Zdravlje ima 4 lične greške. Nišavić pa Marković. Uz Markovića Razić, Marković, Nišavić. Još 12 sekundi ima Zdravlje do kraja ovog napada. Da li će pokušati Cvetković? Kratko. I sada odličan skok Medanovića. Na drugoj strani je Razić. Medanović pa Tribunović, Dimitrijević, Dimitrijević i prekršaj kapitena Zdravlja. Druga lična greška Slobodana Mitića. Da vidimo hoće li Sloga imati slobodna bacanja. Da, Marko Dimitrijević će izvoditi slobodna bacanja. Umeđu vremenu izmena u Zdravlju. Miljan Pavković, igrač sa brojem 4 na dresu u igri. A za sada najefikasniji akter ovog susreta, Marko Cvetković, koji je postigao 8 poena, odlazi na klupu. Dva slobodna bacanja za Slogu za Marka Dimitrijevića. Tačno polovina igre u prvom poluvremenu. Zdravlje vodi 18 prema 14, Dimitrijević za sada najefikasniji u Slogi. Ovo je njegov sedmi pogodak, 3 poena prednosti sada ima Zdravlje. Umesto Dimitrijevića u igri prvi put večeras Slaviša Bogavac. Nišavić. Pavković, Dopuć ponovo i ponovo precizan, 8 njegovih poena, 20 prema 15, vodi ekipa iz Leskovca. Gicić, Bogavac, Tribunović. Pogrešio je sada Gicić, Dopuć pa Nišavić. Teško Sloga dolazi do pozicija za šut. Bilo je i dosta grešaka u dodavanju.
Gicić sada pravi prekršaj, sloga je već u bonusu i svaki prekršaj u fazi odbrane, znači izloženje slobodnih bacanja za Zdravlje. Za Gicića je ovo druga lična greška, a bit će izvršena i nova izmena u slogi. Umjesto Medanovića u igri je mladi Vladislav Dragojlović sa brojem 11 adresu Dragojlović. Sloboda Mitić bi mogao da dođe do prvih pogodaka večeras. 21 prema 15 vodi Zdravlje. Bilo je u više navrata 6 razlike. Da vidimo hoće li prvi put gost imati 7 poena prednosti. Da, drugi pogodak Mitića. 22 prema 15 vodi Zdravlje. Ulazimo u 12. minut susreta. Dragojlović, pa sada Tribunović i još jednom greška košarkaša Sloge, još jedna izgubljena lopta, a osvojena za Nišavića. Miljan Pavković, pa sada Dopuđ, vrlo dobri Dopuđ, međutim sada je izgubio loptu, ali se nije strašao Mitar Tribunović. 7 poena prednosti za Zdravlje i napad za ekipu iz Leskovca. Mitić za 2 poena neprecizan, ostaje na ona 2 pogotka i slobodnih bacanja. Tribunović pa Razić. Razić i on ima sada problema sa organizovanjem ovog napada. Ponovo Razić, Razić do kraja, kratko. I dalje će biti napad za Slogu. Van terena sa loptom je izašao Dalibor Dopuđ. Razić će započeti ovaj napad Sloge. Sloga je u ovoj dvorani savladala Goricu, Ivu, Kolubaru, Vojvodinu i Srem. Svaku ekipu sa više od 10 poena razlike. Razić. I prekršaj je napravio Miroslav Marković, njegova prva lična greška. Gosti još uvijek nisu iskoristili bonus. Željko Jovanović, sudija iz Novog Sada, pokazao je dakle da je ovaj napad Sloge zaustavljen prekršajem. Tribunović za 3 poena i evo trojke za Mitra Tribunovića. Prvi njegov pogodak, prva trojka za Tribunovića, druga za Slogu. 22 prema 18 vodi Zdravlje. Nišavić organizuje ovaj napad gostiju, igra se prilično strpljivo sa obe strane. Nišavić je promašio u šutu za 3 poena, a Dragojlović zabeležio skok, međutim još jedna izgubljena lopta za Slogu. Izmena u ekipi Zdravlja, vraća se u igru Cvetković, a na klupu odlazi Nišavić. U igri je u ekipi Sloge i Stevan Dimitrijević sa brojem 5 na dresu. Dakle, prvi put večeras u igri Stevan Dimitrijević. Petorka Sloge, Dimitrijević, Stevan, zatim Gicić, Razić, Dragojlović i Tribunović. Tribunović je napravio prvu ličnu grešku. Dva slobodna bacanja izvešće Marko Cvetković. Do kraja prvog poluvremena, još 7 minuta 25 sekundi, 4 poena prednosti za Zdravlje i slobodna bacanja su za Marka Cvetkovića. Ovo je njegov 9. poen i dalje je najefikasniji igrač susreta. Zdravlje vodi 23 prema 18, nova prilika za Cvetkovića i sada prvi promašaj. Evo u akciji Stevana Dimitrijevića. Pa sada Bojan Gitić. Dragojlović, pa Stevan Dimitrijević. Razić, ide Razić, ali nije pogodio. Gitić je, čini mi se, pogrešio u koracima, ali sudije se nisu oglasile. Zato je na drugoj strani drugu trojku postigao Cvetković. 12 njegovih poena. Zdravlje vodi u 14. minutu sa 8 poena razlike, 26 prema 18. Gicić prekršaj je napravio Dalibor Dopuđ, ovo je njegova prva lična greška.
od ovog trenutka i zdravlje u bonusu. Dva slobodna bacanja izvodiće Bojan Gicić, postigao je do sada 4 poena. Prilika dakle da i slobodni bacanja, Sloga smanji prednost gostiju. Peti pogodak od Gicića, 26-19. Još jedno slobodno bacanje. I da vidimo kome lopta, ipak Mitiću. 7 poena prednosti je za zdravlje. Lider na tabeli, ekipa iz Leskovca potvrđuje da je s pravom na toj poziciji. Cvetković pa sada Dopuđ i još jednom je pogodio Dalibor Dopuđ, 10 njegovih poena. Sada je već 28-19. Ovo je najveća prednost do sada za goste, 9 razlike. Dragojlović. Stevan Dimitrijević, u malo izgubljena lopta, ponovo Razić pa Gicić, izblokiranje Gicić i ovo je period igre u kojem zdravlje igra mnogo bolje, nema pogotka, a prekršaj je napravio Stevan Dimitrijević. Srećom da Miroslav Marković nije još i zakucao uz sve ovo, ali ipak koš se priznaje. Sudije pokazuju da se pogodak priznaje. Da vidimo, ili će Mažić ipak promeniti odluku. Željka Jovanovića, ne. Dva slobodna bacanja su za Miroslava Markovića. Najpre Željko Jovanović pokazao da je i priznat pogodak. Ostaje 28-19, a 5 minuta i 50 sekundi pre kraja. Izvešće, odnosno time-out će zatražiti trener Sloge Dragan Kostić, pa da čujemo šta on govori o ovim trenucima svojim pulenima. Probleme, zona 2, digni se, šutni čoveče, idi na prodor, idi do kraja. Te 10 lopti smo izgubili i onda ostanemo ovde da tražimo fal, otvaraju kontru i daju nam lagane košćeve. Idemo Vlado na skok, brže se oslobađajte lopte i bliže koš, ej, i bliže koš. Čekaj da postavimo, Marko, uzmi, ako izađeš u uću, da probamo drugo sada, možemo i drugo da probamo. Ti uzmi Cvetkovića u drugu, oni, stari gore budi, ti uzmi Mišavića. I uzmi Višovića, Faster, jeste Faster, a ti Žuća, ajmo. Eto, čuli smo još jednom Dragana Kostića, 28-19. Dosta teška situacija sada za kraljevačke košarkaše, 9 poena prednosti je za zdravlje i još 2 slobodna bacanja koja će izvesti Miroslav Marković. 2 poena je postigao do sada. Zdravlje nekako lagano stiče prednost, već je 10 razlike, 3 poena Markovića ukupno, 29-19 i još jednom priliku će imati Miroslav Marković. 11 poena razlike za zdravlje u 15. minutu, 30-19. Može li Sloga najzad da dođe do svoje igre? Tribunović, Razić, prekršaj Markovića, obe ekipe u bonusu, dakle slobodna bacanja su sada za Nikolu Razića i prilika da on postigne večeras prve poene. 5 minuta 35 sekundi je do kraja prvog poluvremena. Prvi pogodak Razića, 30-20 vodi ekipa iz Leskovca. Još jednom Razić. I još jednom precizno, 30-21. Miljan Pavković, pa sada Marković. Marković za 2 poena neprecizan, Dragojlović je dobro skočio, ali da vidimo lopta, ipak od Tribunovića ka Raziću, sada Marko Dimitrijević, Sloga ima nedopustivo veliki broj izgubljenih lopti, srećom
i Zdravlje u dobroj meri greši, ali gosti dalje imaju prednost. 9 poena razlike, 30 prema 21. Trema čini svoje, značaj susreta takođe. Sloga je više opterećena značajem ovog susreta. Dragojlović, pogodak na Gojlovića i još imati dodatno slobodno bacanje. Vladislav Dragojlović stiže do prvih poena, a kapiten gostiju Bitić do treće lične greške. Hoće li ovaj pogodak Dragojlovića sada probuditi Slogu? 30 prema 23, vratio se u igru Zoran Nišalić, a Mitić takođe odlazi na klupu, da vidimo ko će ući umjesto njega u igru. Tri lične greške ima kapiten gostiju, Dopuć se vraća na parket, dodatno slobodno bacanje je za Dragojlovića. Lopta, da vidimo za koga, ipak za Pavkovića. 30 prema 23, 4 minuta, 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Cvetković pa Pavković. I dalje Pavković. 10 sekundi do kraja ovog napada Zdravlja. Cvetković i da vidimo. Pogodak postiže Saša Stanković koji je malo čas takođe ušao u igru. Prvi njegov pogodak, 32 prema 23 vodi Zdravlje. A Sloga ima još jednu više izgubljenu loptu. Možda i ne toliko neprecizno igra Sloga, koliko netačno dodaju loptu svojim suigračima kraljevački košarkaši. Sve se to odražava naravno i na rezultatu. 23 prema 32. Nišavić, Cvetković, Pavković za 3 poena, pa lopta za Dragojlovića. Gicić, hoće li do kraja? Da, ali prekršaj tek sada Dokuđa, njegova druga lična greška. Bojan Gicić će izvesti ponovo 2 slobodna bacanja. Paljalo bi da Slogini košarkaši budu što precizniji u izveđenju slobodnih bacanja, jer očigledno je da se iz igre teško dolazi do pogodaka. Gicić postiže 6. poen, smanjuje na 32 prema 24. 17. minut u toku, 7. pogodak Gicića. On i Marko Dimitrijević najefikasniji u Slogi. 12 poena Cvetkovića, 10 Dopuđa za ekipu Zdravlja. Dopuć pa Stanković, Cvetković ponovo Dopuć, od njega Dragojlović, ali Dopuć je postigao 12. poen. 34 prema 25. Razić. Dimitrijević ostavlja za Trivunovića, a ovaj postiže drugu trojku, 6 poena Trivunovića. Treća trojka za Slogu, 34 prema 28, 6 poena prednosti ima Zdravlje. Dve trojke Trivunovića, jedna Dimitrijevića za Slogu, dve trojke postigao je za sada Cvetković za Zdravlje. Mi ćemo ponovo 3 minuta 10 sekundi pre kraja u ovom timeoutu čuti savete Dragana Kostića. Jedan na jedan može da igra, svoj tako da srljaš, ovo je nerezonski, nego raširite da kreneš na prodor da igraš jedan na jedan. Digni se, Nikola izgradi poziciju, ne igraj. Nema bloka, nema akcije, samo srljaš. Ma ima lopta, ima bloka, treba 5 lopti da uhvatimo da nam ne odu u au. To je problem. Ajmo, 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 eto, verujemo da će ovaj finiš prvog poluvremena doneti za Slogu hvatanje rezultatskog priključka. Trojkom Trivunovića Sloga je smanjila na 6 razlike. Bilo je u 15. minutu 11, 30 prema 19. Prekršaj je ranije napravljen nad Nišavićem koji će imati sada slobodna bacanja. Prekršaj je napravio Trivunović, to je njegova druga lična greška. Zoran Nišavić ima zapažen ulog u ekipi Zdravlja,
u ulozi organizatora igre, a sada bi mogao da dođe do prvih pogodaka. 35-28, 3 minuta do kraja utakmice, odnosno njenog prvog dela. 36-28, vodi Zdravlje. Požrtvovan Dimitrijević, bravo Dimitrijeviću. Razić, ali kao da su ruke od olova košarkašima Sloge. Sve to ipak ide mnogo teško, teška pozicija za Medanovića, nije pogodio, brza kontra i greška igrača Zdravlja. 8 poena prednosti imaju košarkaši iz Leskovca, Sloga, napad preko Marka Dimitrijevića. Derbi se igra u velikom grču, posebno od strane igrača Sloge. Evo lopte za Medanovića. 6. njegov pogodak, dobro je sada asistirao Mitar Trivunović. 36-30, 2 minuta, 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Valjalo bi sada osujetiti ovaj napad gostiju, međutim Mišavić postiže prve poene iz igre, ukupno 4. njegov poen. 38-30 je za ekipu iz Leskovca. Medanović daleko od obruča. Medanović na koju stranu loptu, ka Giciću, pa sada Marko Dimitrijević. Dimitrijević. I evo prilike za Razića. Tako je, Razić, 5. poen, prva njegova trojka, 4. za Slogu, koja je smanjila na 33-38. Minut 25. Mišavić pokušava i uspeva, još i dodatno slobodno bacanje. Iskusan je Zoran Mišavić, 6. njegov poen, prekršaj napravio Trivunović, 3. lična greška. Minut 13 sekundi do kraja prvog poluvremena, 40-33 vodi Zdravlje. Skoro je sasvim izvjesno da će gosti otići na odmor sa rezultatskom prednošću, ali valjalo bi da Sloga što više smanji ovu razliku do odmora kako bi što ravnopravnije ušla u nastavak meča. Nikola Razić, precizan, probudio se Razić u finišu prvog poluvremena, 7 njegovih poena, 40-35 vodi Zdravlje i 45 sekundi do kraja prvog dela susreta u ovom derbiju prve B košarkaške lige. Imaće Sloga vremena za možda posljednji napad u prvom poluvremenu. U međuvremenu Mišavić pogađa ipak za 3 poena, 9. njegov poen, prva njegova, 3. trojka za Zdravlje, 43-35 i da vidimo kako će Sloga odigrati verovatno posljednji napad u prvom poluvremenu. Još 15 sekundi do kraja, Zdravlje vodi 43-35, Marko Dimitrijević, pa Gicić za 3 poena, ne uspjeva Gicić, još 5 sekundi ima Zdravlje na raspolaganju. Da vidimo, Stanković je pogodio, pokazuje Željko Jovanović i 4. pogodkom Stankovića na odmor Zdravlje odlazi sa 10 poena prednosti, 45-35, to na semaforu nije upisano, da vidimo šta će sudije pokazati, pogodak se priznaje, dakle Zdravlje odlazi na odmor sa 10 poena prednosti, rezultat je 45-35, 10 poena prednosti je za ekipu iz Leskovca. Veliko prodaja i malo prodaja igračaka. Dexi. Posedu lopte, Zdravlje ima napad, uz Mitića je Gipsić, pokušava Mitić, ne uspeva. Dimitrijević pa Razić. Dimitrijević, Razić, Trivunović, Gicić i Medanović, to je petorka Sloge na početku drugog poluvremena. Više od 2.500 gledalaca u hali sportova. Dimitrijević pa Medanović, Gicić, Dimitrijević, ide Dimitrijević i postiže pogodak. Ovo je njegov 9. poen.
42-45. 5 poena prednosti je za Zdravlje. Sloga je brzo postigla 5 pogodaka na početku drugog poluvremena. Nišavić pa pokušaj za 3 poena, lopta za Razića. Razić pa Dimitrijević. Dimitrijević uz njega Nišavić. Gicić pa Razić. Drugi minut igre u drugom poluvremenu. Trivunović. Medanović za 2 poena. Lopta za Gicića i pogodak Gicića. 9. pogodak Bojana Gicića. 7-0 serija Sloge na početku drugog poluvremena. 42-45. Marković. Nišavić, Mitić za 3 poena, nema trojke, nema pogotka za Zdravlje u drugom poluvremenu. Novi napad je za Slogu, minus 3 trenutno, ori se, beli, prava atmosfera u hali sportova, koja, verujemo, može Slogu dovesti i do pobede. Trivunović pa Dimitrijević, ali ipak greška Cvetkovića, sva sreća što je pogrešio Marko Cvetković, dosta izgubljenih lopti na obe strane. Zdravlje još ne postiže pogodak u drugom poluvremenu. Medanović, pa Trivunović uz njega, Mitić, Razić, prekršaj Markovića, treća lična greška. Prvi prekršaj u nastavku. Umesto Mitića u igru se vraća Saša Stanković, u finišu prvog poluvremena postigao 4 poena. Zadovoljstvo svakog pogleda, iz polja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Zbog povrede ne nastupa Miloš Pejić, povredio se u prvom poluvremenu i Miloš Goloskoković. To su novi otežavajući momenti za ekipu Sloge. Trivunović je izblokiran u šutu za 3 poena. Nišavić je napravio prvu ličnu grešku, a Trivunović će imati 3 slobodna bacanja. Hoće li Sloga već posle 3 minuta i 11 sekundi igre u drugom poluvremenu stići do izjednačenja? Trivunović, 3 slobodna bacanja. 7. pogodak posle 2 trojke, prvi pogodak Trivunovića. 43-45. 8. pogodak Trivunovića. Dakle, igra se 3 minuta 11 sekundi u drugom poluvremenu. 24. minut u toku. Evo izjednačenja. 9. pogodak Trivunovića. 10-0 serija Sloge na početku drugog poluvremena. Dopuć je bio izuzetno precizan u prvih 20 minuta, postigao je kao i Cvetković 12 poena. Lopta za Dopuć, ali prekršaj je napravio Medanović. Druga lična greška Medanovića. U Slogi po 3 lične greške imaju Marko Dimitrijević i Mitar Trivunović, a u Slogi Slobodan Mitić i Miroslav Marković. Hoće li Sloga nastaviti ovu seriju? Hoće li odbraniti i ovaj napad Leskovčana? Ali četvrta lična greška Marka Dimitrijevića. Četvrti prekršaj Marka Dimitrijevića u četvrtom minutu drugog poluvremena. Dimitrijević je došao do četvrtog prekršaja. 45-45, napad za Zdravlje. Nišavić za 2 poena, neprecizan Nišavić, Dimitrijević Parazić. Sjajan period igre Sloge. Razić, ispred njega Saša Stanković, odlično do Medanovića. Da vidimo, hoće li ponovo doći do lopte, da. Kome lična greška, Saši Stankoviću,
prva lična greška. Novi napad za Slovu. 4 minuta, Zdravlje bez pogotka u drugom poluvremenu. Sloga sa serijom od 10-0 koja bi mogla biti nastavljena. Razdić treba što pre uputiti loptu ka svom suigraču. Dimitrijević pa Medanović. Gicić, prekršaj Cvetkovića. I on sada ima tri lične greške. Izmena u Slogi, umjesto Dimitrijevića u igri je Željko Vlaković. Aplauzi za Dimitrijevića, postigao je 9 poena, jednu trojku, ali ima 4 lične greške, verovatno ćemo ga vidjeti nešto kasnije ponovo u igri. Sada Razdić. Razdić, Vlaković. I da vidimo ipak prekršaj Dalibora Dokuđa, čini mi se, to bi bila njegova također treća lična greška. Treći prekršaj Dokuđa pokazuje sudija Željko Ivanović iz Novog Sada. I evo taj malta zatraženog sa klupe Zdravlja od strane Jovice Arsića. Sloga i slobodnih bacanja može da napravi potpun preokret. Da vidimo šta sada ima da kaže svojim igračima Dragan Kostić. Zadovoljstvo svakog pogleda, iz polja i iznutra. Aluminijumska stolarija Valve Profil. Previše visoko gore, ostavite dole bliže, ostavite, Hitler, ostavite, može dvojka da se odigra, može do dvojka do Gipcića, znači, odevi pas na Gipcića, sad odi rat, onda Gipcića ga napravi blokadu, gledu, pa ostavi dole Gile. Još jednom smo čuli, dakle, Dragana Kostića, trenera Sloge. A da vidimo hoće li Sloga doći do vodstva. Dva slobodna bacanja su za... Da vidimo koga. Da li Bojana Gicića? Ne, Željka Vlakovića. Željko Vlaković će izvesti dva slobodna bacanja. Prilika da postigne prve poene i da Sloga dođe do potpunog rezultatskog preokreta. Međutim, kratak je Vlaković u prvom pokušaju i dalje stoji ova serija od 10-0. Peti minut igre u drugom poluvremenu. Još jednom Željko Vlaković, Sloga vodi 46-45. 11-0 u prvi 4,5 minute igre u drugom poluvremenu. Marković organizuje napad Zdravlja. Lopta je za Nišavića, uz njega Tribunović. Nišavić i dalje u posjedu lopte. Zoran Nišavić za 3 poena ipak ne pokušava on, nego Stanković, ali da vidimo, lopta je ipak za Slogu. Razdić, sačekat će još Leskovčani da dođu do pogodaka u drugom poluvremenu. Evo sada već punih 5 minuta igre u drugom poluvremenu. Zdravlje nije postiglo ni jedan pogodak. Za 3 poena, kratak Tribunović, šteta. Šteta što Sloga nije stekla i 4 poena prednosti. Ovako na drugoj strani Marković prolazi, ali on je promašio, čist zicer. Tribunović za Vlakovića. Razić. Odlično, Razić. 12. pogodak. Sloga vodi 48-45. Sada je to već 5 minuta, 35 sekundi igre u drugom poluvremenu. 13-0 u nastavku za Slogu. Marko Cvetković. I dalje Cvetković. On pokušava i on ne uspeva, ali sudije su se oglasile. Vlakovićeva prva lična greška. Dva slobodna bacanja su za Cvetkovića, izmena u Zdravlju, mjesto Stankovića, u igri ponovo Mitić. Dakle, tačno 5 minuta, 49 sekundi igre u drugom poluvremenu.
Zdravlje nije postiglo ni jedan pogodak, ali sada priliku ima i slobodni bacanja Cvetković. Prvi pogodak Leskovčana u drugom poluvremenu, 13 ukupno za Cvetkovića. Sloga vodi 48-46 i 48 je prema 47. Nova izmena u Zdravlju, umjesto Cvetkovića u igri je ponovo Miljan Pavković. Došla je Sloga do svoje prave igre. Valjalo bi da tako ostane do kraja. Vlaković. Medanović. Tribunović. Razić za 3 poena. Ne uspeva. Mitić najviši u skoku. Mitić i prekršaj Željka Vlakovića. Njegova druga lična greška. Nova izmena u Zdravlju, umjesto Markovića u igri je ponovo Marko Cvetković. Česte izmene sada vrši Jovica Arsić, trener Zdravlja. Zdravlje imalo dosta problema u meču protiv Zastave iz Kragujevca u Leskovcu prošle subote. Taj susret su Leskovčani dobili sa 5 poena razlike, a najteže gostovanje je bilo u Lazarevcu gdje su došli do pobjede nad Kolubarom od 9 poena razlike. Sve ostale utakmice Zdravlje je vrlo ubedljivo dobilo i kući na strani. Medanović je sada napravio treću ličnu grešku. To je, čini mi se, već šesti prekršaj Sloge u drugom poluvremenu. Mišalić je pogrešio u koracima. Dobra igra u odbrani sada Razića i Medanovića. Sedmi minut igre u drugom poluvremenu, Sloga ima poen prednosti i napad koji organizuje Mitar Tribunović. Uz Tribunovića Pavković, sada Gicić. Gicić i dalje Gicić, pa Medanović, lopta za Tribunovića. 10 sekundi do kraja ovog napada, još sada 7 sekundi će imati Sloga na raspolaganju da dovrši ovaj napad. Razić, Tribunović i morat će već brzo lopta ka košu. Ponovo Medanović, sjajan borac, novi pokušaj i pogodak. Osmi pogodak Medanovića, prvi u drugom poluvremenu. Sloga ima ponovo 3 poena prednosti, 50-47. Osmi minut igre u drugom poluvremenu. Mitić, Dopuđ, Mišalić, pa ponovo Mitić, uz njega Vlaković. Pravi prostor Mitić, ali pravi četvrtu ličnu grešku. Četvrta lična greška, prekršaj u napadu Slobodana Mitića. On i Marković imaju po 4 prekršaja. Umjesto Dopuđa u ekipi Zdravlja u igri je ponovo Zoran Vuković. Da vidimo, može li Sloga da poveća ovu prednost. Mitar Trivunović će započeti novi napad. U drugom poluvremenu 15-2 za Slogu. Razić, uz Razića Cvetković, Razić pa Trivunović. Trivunović. Odlično, Tamedanović, ovo je najlepša akcija do sada. 52-47, 10 pogodaka Milovana Medanovića. Biće nova izmjena u Zdravlju izvršena, Stanković se bacio u igru. Na klub odlazi Mitić, zvanični spiker, moli publiku da ne baca ništa na parket jer će to samo koštati Slogu. Mišalić u drugom poluvremenu 17-2, odnosi li to loptu Vlaković, ipak Mišalić, lopta za Bogavca koji je ušao u igru. Dobar skok Slaviše Bogavca. Dakle, to razlika u igri u drugom poluvremenu. Bogavac, Vlaković,
Bogavac, Bogavac postiže pogodak, prvi večeras Slova Ludi 54-47, 7 poena prednosti za Slogu u 29. minutu, u drugom poluvremenu 19-2 za Kraljevčane, 19-2, fantastično sve to deluje u ovoj prvoj polovini drugog poluvremena. Cvetković ima problema i izgubio je loptu. Cvetković za 9 minuta 2 poena, za 9 minuta 2 poena zdravlja. Nedanović, odlično kao Bogavcu koji postiže četvrti poen. Sloga vodi sa 9 poena razlike, 56-47, 10 minuta 48 sekundi pre kraja, u drugom poluvremenu 21-2 za sada za Slogu. Ponovo čujemo Dragana Kostića. Mirno, moramo da strpljivo gradimo napade, a u odbrani sve što možemo da iskontrolišemo, da se ne opteretimo previše faulovima, a da vrat i samo u odbrani da svaki vidi da su slobodno igre. ...56-47, 10 minuta 48 sekundi do kraja utakmice, posebno u drugom poluvremenu. Derbi je bar od strane košarkaša Sloge opravdao očekivanja. Prekršaj u napadu Saše Stankovića, prekršaj u napadu Saše Stankovića. Sloga i dalje na krilima publike, odlično igra u nastavku i u odbrani i u napadu. 10,5 minuta do kraja, ima još dosta se igra. Trivunović je pogrešio u vođenju lopte, šteta, treba iskoristiti sav ovaj pad u igri, maksimalno iskoristiti sve ovo što se dešava u nastavku susreta, ovu obezglavljenost u paklenoj atmosferi Kraljevačke hale sportova ekipe zdravlja. Prekršaj je dosuđen sada u odbrani Mitru Trivunoviću uz Dimitrijevića. Sada je on drugi igrač Sloge sa 4 lične greške. Ovim prekršajem Sloga je iskoristila bonus u drugom poluvremenu. 6 prekršaja u drugom poluvremenu ima zdravlje. 56-47 i dalje za Slogu. Sada je Razić osujetio Nišavića, napravio je prvu ličnu grešku. Nišavić će izvesti dva slobodna bacanja. U Slogi izmena, umjesto Trivunovića u igri je ponovo Marko Dimitrijević. Aplauz za Trivunovića. 9 poena je postigao do sada. 9 je postigao i Dimitrijević, 9 Gitić, 10 Medanović, 12 Razdić, 4 Bogavac, 2 Dragojlović i jedan pogodak postigao je Vlaković. Zoran Nišević je postigao prvi pogodak u drugom poluvremenu, 10 ukupno. Dopuđ ima 12, a Cvetković 14, 11. pogodak sada Nišavića, 56-49, tačno 10 minuta do kraja utakmice u Kraljevačkoj hali sportova. Obe ekipe su u bonusu, dosta rano u drugom poluvremenu. Bogavac, pa sada Vlaković. I da vidimo, prekršaj je dosuđen u napadu Željku Vlakoviću. Ovo je njegova treća lična greška. Sloga je napravila odlučnu seriju od 21-2 u drugom poluvremenu. U prvom je ekipa zdravlja imala najveću prednost u 15. minutu, 11 razlike, 30-19. Na odmor su Leskovčani otišli sa velikih 10 poena prednosti, 45-35, ali u nastavku za više od 10 minuta postigli su za sada samo 4 poena. Međutim, još dosta ima da se igra, Sloga je sada u rezultatskoj prednosti, treba
odigrati dobro i poslednju četvrtinu ovog meča. Stanković pa za 3 poena Cvetković, greši sada Cvetković u šutu za 3 poena, prekršaj pravi Marković, prekršaj Miroslava Markovića, četvrta je sada to lična greška Markovića, ove ekipe u bonusu, slobodna bacanja su za Slavišu Bogavca, postigao je 4 poena u nastavku susreta. Sloga je imala i 9 razlike, sada je 8 poena prednosti, peti pogodak Bogavca, 57-49 i 58-49, 6 poena Bogavca. Sloga po drugi put sa plus 9, Marković pa Nišavić. Marković, Nišavić. Nišavić, čini mi se da je sada Nišavić tu više jednim iskusnim potezom iznudio dosuđivanje lične greške Nikole Razdića. Dva slobodna bacanja su za Nišavića, Razdić je napravio drugu ličnu grešku. Ovo je bio njegov 12. poen. 58-50, još jednom Zoran Nišavić. I još jednom precizan, 13. njegov poen, 58-51. Razlić organizuje ovaj napad Kaljevčana, Vlaković pa Bogavac. Bogavac, Dimitrijević, Dimitrijević ka Medanoviću, još će jednom Sloga imati slobodna bacanja, prekršaj Saše Tankovića, njegova treća lična greška. Marko Dimitrijević će izvoditi dva slobodna bacanja. 32. minut igre u derbiju prve B košarkaške lige. Sloga vodi 58-51. A Dimitrijević je postigao 10. poen, 59-51, 8 poena prednosti za Slogu. Nišavić, Nišavić, dosta toga je on preuzeo u svoje ruke u drugom poluvremenu. Lopta za Cvetkovića, pa ponovo Nišavić, prekršaj Razdića, dosta teatralno. Sve ovo čini Nišavić, ali i to je deo igre i deo jednog košarkaša. 8,5 minuta do kraja, Nišavić će ponovo izvoditi slobodna bacanja. Slogu do kraja prvog dela prvenstva očekuju najpre utakmica u Bačkoj Palanci protiv Hercegovca iz Gajdobre naredne subote. Pa onda u vanrednom 14. kolu 21. decembra u Kraljevu gostuje Mirjevo i u poslednjem 15. kolu u Herceg Novom, odnosno u Bijeloj, utakmica protiv Primorja iz Herceg Novog. 15 poena Nišovića, 59-53, Zdravlje će igrati najpre protiv Vojvodine u Leskovcu, potom u Budvi protiv Mogrena i u poslednjem kolu u Leskovcu protiv Srema. Bogavac pa Dimitrijević. Lopta za Medanovića, ali ispred Medanovića Stanković, Nišavić i na sredini terena prekršaj Vlakovića, pa će ponovo Nišavić izvoditi slobodna bacanja. 8 minuta, 9 sekundi do kraja. Četvrta lična greška Vlakovića. Zdravlje je polako ipak stiglo do daha, pa da vidimo šta u ovim trenucima svojim igračima saopštava Dragan Kostić, trener Sloge. Igra dva na dva čoveče na prodor, faul, stani na liniju bacanje, daj koš. Nemoj da mi sve košere mi dade Višević iz faula. Preuzmite, odigrajte u stavu čoveče, evo stižu nas. Bez napada ne realizujem. Pa jer nisu dali Košić igra cijelo drugo polo vreme. Sve košere je dao Višević iz bacanja. Spusti se u stavu, probaj da odigraš korektno. Ako ne možeš, neka se preuzme igrač, ali nemoj da mi pravite lagane faulove, ej.
povuci kontru, nemamo rešenja, 2 na 2, raširi, do faula, ej, bliže koša do faula i na liniji bacanja koncentriši se daš penale. Mirno, ima još da stigla. Eto, čuli smo, dakle, Zdravlje zaista u drugom poluvremenu još nije postiglo pogodak iz igre. Samo iz slobodnih bacanja je 6 pogodaka postigao Nišović i 2 Cvetković. Nijedan pogodak iz igre. I sada očigledno Zdravlje ide na što veći broj prekršaja. Iskusni Nišović ponovo precizan, 16 njegov poen, 59-54. Najefikasniji je u ekipi Zdravlja i uopšte u ovom susretu Nišović, 17 njegovih poena, Zdravlje smanjilo na 59-55. Dakle, od 10 poena Leskovčana u drugom poluvremenu, Nišović je 8 slobodnih bacanja realizovao, a 2 Cvetković. Dimitrijević sada organizuje napad Sloge. Dimitrijević ostavlja za Vlahovića, pogodak Vlahovića, prvi iz igre, treći ukupno, 61-55. U nastavku je 26-10 za Slogu, ukupno 6 razlike. Nišović za 3 poena, još uvijek u drugom poluvremenu Zdravlje nije postiglo pogodak iz igre. 7 minuta, 23 sekunde do kraja. Dimitrijević pa Gicić, ponovo Dimitrijević, Gicić, nema pogotka, prekršaj Markovića, to je onda peta isključujuća lična greška. U 33. minutu za njega je utakmica završena, Mitić koji ima 4 lične greške vraća se u igru, a slobodna bacanja izvešće Bojan Gicić. Gicić je postigao 9 poena do sada. Ovo je 10. njegov pogodak, 62-55. I 63-55. Najviše poena za Slogu, do sada radi 12, a Gicić 11. Mitić. I ovo je bio prvi pogodak Zdravlja u drugom poluvremenu iz igre, a za Mitića prvi pogodak uopšte na utakmici iz igre. Prethodno je iskoristio 2 slobodna bacanja, 4 njegova poena, 63-57. Polako idemo ka finišu ovog susreta, 34. minut je u toku. Razić, teška pozicija, kome lopta, Bogavac je pokušao, ali ipak Sloga nije sačuvala loptu u svom posjedu, 6,5 minuta je do kraja, 63-57, već je Mitić na drugoj strani. Za 3 poena Stanković ne uspeva, Vlaković pa Dimitrijević. Dimitrijević. Ima još dosta vremena Sloga na raspolaganju u ovom napadu, još sada 15 sekundi. Dimitrijević, sada 10 sekundi do kraja, ali pronašao je put na košu Marko Dimitrijević, 12 njegovih poena, 8 poena prednosti je za Slogu, 65-57, 35. minut utakmice, Nišović. Pa sada Dopuđ, Nišović, Mitić, Dopuđ i pogodio je Dopuđ prvi put u drugom poluvremenu. 14. njegov poen, 5,5 minuta do kraja, 65-59. U ekipi Zdravlja izmena, umjesto Cvetkovića u igri je Pavković, a u ekipi Sloge umjesto Vlakovića u igri je ponovo Medanović. Medanović, Trivunović, Dimitrijević, Vlaković, svi imaju početele lične greške. Mitić u ekipi Zdravlja, već je igru napustio Marković. Dimitrijević, Gicić, prekršaj Stankovića, to je njegova treća lična greška, a Gicić će ponovo izvoditi slobodna bacanja.
nova izmena u sloge, umjesto Bogavca u igri Tribunović. Do kraja utakmice 5 minuta 11 sekundi. Gicić postiže 12. poen. Tri igrača sloge sa po 12 poena. Razdić, Dimitrijević i Gicić. Gicić ostaje na toj brojci. Sloga vodi 66-59. Mitić. Progledale su studije sada kroz prste Mitiću. 5 sekundi do kraja ovog napada Zdravlja. I da vidimo prekršaj u napadu. Mogao je biti ranije dosuđen Mitiću, a ovako je prekršaj napravio Pavković, prva njegova lična greška. 4 minuta 42 sekunde su do kraja. Rezultat drugog poluvremena 31 prema 14 za Slogu. Samo dva puta iz igre su u drugom poluvremenu poentirali gostujući košarkaši. Dimitrijević. Veliku borbu vode Medanović i Mitić. Dimitrijević. Nema pogotka, inače bi to bilo vrlo važno za Slogu da je otišla ponovo na plus 9. Sve manje vremena do kraja. 7 poena prednosti za Slogu. I prekršaj je dosuđen Giciću. Mažić pokazuje da je Gicić napravio treću ličnu grešku. 4 minuta, 5 sekundi do kraja. Ponovo slobodna bacanja ima Zoran Išović. Što se šuteva izvan linije 6-25 tiče, 5 trojki postigle Sloga, 3 Zdravlje. U drugom poluvremenu videli smo samo jednu trojku, i to Nikole Razdića. On je postigao ukupno 2 trojke, Dimitrijević 1, Trivunović 2 za Slogu, a Mišević 1, Cvetković 2 za Zdravlje. Rezultat 66 prema 60, ostaje Mišević na 18 postignutih poena. Razdić pa Gicić, Tribunović, 37. minut sada u toku. Razdić, ovo je njegov 14. pogodak, 68 prema 60. 8 poena prednosti za Slogu, 3,5 minuta do kraja. Mišović za 3 poena precizan, druga njegova trojka, 21. poen. Četvrta ukupno trojka za Zdravlje, a prva Leskovčana u drugom poluvremenu. Trivunović, Medanović, 68-63, 3 minuta 15 sekundi do kraja. Dosta značajan napad za kraljevačke košarkaše. Dimitrijević, pa sada Razdić za 3 poena. Razdić pogađa, 17. pogodak Razdića, njegova treća trojka, šesta za košarkaše Sloge. 71-63, pa je još Zdravlje izgubilo loptu i oduševljenje na tribinama kraljevačke hale sportova Sloga korača ka pobedi. Zdravlje je pred prvim porazom ove sezone, ali ima da se još igra. 2 minuta 52 sekunde su do kraja. Da li je to sada peta lična greška za Marka Dimitrijevića? 38. minut, za njega je utakmica završena. Postigao je Dimitrijević 12 poena. Slobodna bacanja izvešće sada Miljan Pavković. 2 minuta 52 sekunde do kraja. Prvi pogodak Pavkovića, 71-64. Još jednom Miljan Pavković, ovoga puta bez pogotka. Medanović je osvojio loptu, pa sada Trivunović. Sloga bi
sada trebalo da odigra dug napada, ako ga završi pogotkom, mnogo toga će već biti izvestnije u ovom derbiju. 15 sekundi do kraja napada Sloge, Tribunović pa Vlaković, 8 sekundi do kraja napada, Tribunović i Razdić ponovo za 3 poena, pa Vlaković, novih 30 sekundi za napad Sloge, 2 minuta 17 sekundi do kraja, ne treba žuriti, ali ipak iznudio je prekršaj Tribunović, 2 minuta 14 sekundi do kraja, 71-64. Tribunović je postigao 9 poena, 2 trojke. Derbi je zadovoljio kraljevačku publiku, a kako i ne bi, zdravlje pred prvim porazom. Tribunović je 10. poen, 72-64. Još jednom Mitar Tribunović. Nema pogotka, lopta je ponovno za Slogu, sada na svih 30 sekundi treba igrati, u drugom poluvremenu 37-19, to je skor u 18 minuta igre u nastavku susreta, poslednja 2 minuta u Kraljevu, Razdić i još imati dodatno slobodno bacanje, 19 njegovih poena, odlična asistencija Željka Vlahovića, minut 55 sekundi do kraja, Sloga je od minus 10 u prvom poluvremenu, sada stigla do plus 10, zdravlje će pretrpeti poraz u Kraljevu, a mi ćemo ponovo čuti šta to sa klupe Sloge, odnosno pored klupe Sloge, ima da saopšti trener Dragan Kostić. Da pokušamo da ne pravimo faul. Znači, ako treba da pomognete Nikoli na preuzmiti se od Kostića, u fazi napada, ajmo da ide lopta, da potrošimo vreme, ljudi, ne treba nam šok, samo mirno, u 10 sekundi mirno. 39 prema 19 u drugom poluvremenu za Slogu, dakle od minus 10 do plus 10, pretposlednji minut susreta, još će i dodatno slobodno bacanje imati Nikola Razdić, krenuo je sa pogodcima u finišu prvog poluvremena, tri njegove trojke, ponovo je bio najefikasniji u Slogi, ponovo je blistao kada je to bilo najvažnije, ali svi ostali igrači Sloge zaista zaslužuju sve čestitke za ovu večerašnju igru. Bio je veliki grč u prvih 20 minuta, ali to je razumljivo. Međutim, ovaj uspeh je i tim veći što je protiv lidera na tabeli Sloga smogla snage da napravi takav preokret. 75-64 vodi Sloga, 40 prema 19 u drugom poluvremenu, zdravlje je u nastavku postiglo samo tri puta pogodak iz igre. Da li je tu dosuđena još neka lična greška ili tehnička? Mislim da će Razić ipak izvoditi dva slobodna bacanja, bar po reakciji Željka Jovanovića. Ljuti se trener zdravlja, odnosno čitava klupa, ali mislim da je ipak sve razrešeno time što nema ništa od slobodnih bacanja. Nije bilo prekršaja u međuvremenu. Nišavić brzo će sada zdravlje sigurno završavati akcije, dopuć za dva poena, ali kada se igra brzo, brzo se i greši. Sloga bi na kraju mogla vrlo ubedljivo i uverljivo da završi ovaj susret i da to zaista mnogo lepo izgleda u konačnom ishodu ovog derbija. Trenutno je 75-64, rekao Sloga, nikoga nije pobedilo u ovoj tali ove sezone sa manje od 10 razlike, pa možda ni zdravlje neće bolje proći. Sada sjajna akcija i pogodak Medanovića, 12 njegovih poena, 77-64, dakle Sloga i zdravlje će imati po 10 pobjeda i jedan poraz, bit će izjednačeni na čelu tabele. Mogren trenutno ima dva poraza, u ponedeljak dočekuje ekipu Srema. Minut 5 sekundi do kraja, pa još nameran prekršaj za Cvetkovića. Sve je rešeno,
samo još konačan rezultat očekujemo, a on će po svojoj prilici biti dosta ubedljiv upored snage, pa još i tehnička greška Cvetkovića, namjerna tehnička, bit će tu sada dosta bacanja, lopta sa strane za slogu, da vidimo gdje će se sve to zaustaviti u drugom poluvremenu, koje je kao u bajci odigrala sloga u drugom poluvremenu, 42 prema 19 trenutno, Gicić slobodna bacanja, 13 njegovih poena, 20 je dakle postigao Razdić, 12 Dimitrijević, 3 Vlaković, Badra Gojlović, 12 Medanović, 3 Vunović, 10, Bogavac 6, Gicić ostaje na 13, 78-64. Mislim da će biti još slobodnih bacanja jer je pored namjerne lične greške Cvetković napravio, odnosno zaradio tehničku ličnu grešku, 65 sekundi do kraja. Dva slobodna bacanja bi trebalo da izvede sada Mitar Trivunović, pa će potom sloga imati i novi napad. Mitar Trivunović, 11. pogodak, u zdravlju najefikasniji Nišavić, 21 poen, Doput i Cvetković su postigli po 14, Marković, Mitić i Stanković po 4, a jedan je postigao Pavković, Trivunovićev novi pogodak, 12. 80-64, rezultat drugog poluvremena posebno ističem jer je 45-19 i samo ponavljam, tri pogotka iz igre za zdravlje u nastavku, sve ostalo su bila slobodna bacanja, 80-64, Sloga i zdravlje će biti na liderskim pozicijama, izgubljena sada lopta, ali ništa to neće promeniti u utisku u ovom meču, ubedljivih, uverljivih, 80-64, ko bi rekao posle prvog poluvremena da će Sloga doći do ovako ubedljive pobede, 35 sekundi je do kraja, pokušava Nišavić i postiže 23. poen, potvrđuje epitet najefikasnijeg igrača susreta, 4 dakle pogotka iz igre u drugom poluvremenu za zdravlje, 80-66, sada mali pad koncentracije Sloginih igrača. Pa još sada pogodak Stankovića, 6. 80-68. I posljednjih 10 sekundi Sloga je savladala zdravlje, nanela mu prvi poraz u ovom prvenstvu i obe ekipe će biti na vodećim pozicijama sa po 10 pobjeda i jednim porazom. Dakle, Sloga je savladala zdravlje, 80-68, zadovoljstvo i publike i igrača, jer Sloga je u sjajnoj predstavi u drugom poluvremenu potpuno nadvisila zdravlje, imala u jednom trenutku skor 45-19, konačan rezultat drugog poluvremena je 45-23, ubedljivih, uverljivih i zaista vrednih 80-68 na kraju ovog susreta u korist košarkaša Svilke, otpustav sa tribina. A mi vjerujemo da ćemo uskoro moći da čujemo i nekog od aktera ovog susreta ili od trenera. Vjerujemo da ćemo sada najpre čuti nekog od igrača ili trenera Sloge. Čini mi se da Predragu Gajiću će izjavu dati najpre trener Sloge Dragan Kostić, ali on bi vjerovatno da još i neko od njegovih igrača se sada oglasi i da uputi dakle reči kraljevačkoj publici, navijačima koji nisu bili u mogućnosti svi da dođu u kraljevačku halu sportova. Još će uslijediti jedno slikanje, još jedna uspomena će ostati na ovu veliku partiju, na ovo blistavo veče. Sloga trči put kao ona generacija iz sredine 80-ih ka društvu najboljih. Večeras Miloš Pejić, Stevan Dimitrijević, Nikola Razdić,
Marko Dimitrijević, Željko Vaković, Mirko Tokalić, Miloš Goloskoković, Vladislav Dragojlović, Milovan Medanović, Mitar Tribunović, Bojan Gitić i Slaviša Bogavac.